Dokumentarni film Hafiz Ibrahim Efendija Trebinjac 110 godina od rođenja i 40 godina od smrti autora Nedima Hrbata je rezultat saradnje Instituta za islamsku tradiciju Bošnjaka i Medija centra islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, a ova premijera je održana u okviru manifestacije Dani islamske tradicije Bošnjaka. Prisutnima se prije premijere obratio direktor Medija centra islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Amir Sakić, te ukazao na važnost čuvanja sjećanja na značajne pojedince iz društvene zajednice. Istakao je da će Medija centar, u skladu sa mogućnostima, nastaviti sličnim formama, odavati počast i drugim velikanima sa našeg prostora. O filmu su ovom prilikom govorili akademik Enes Karić i dr. Ferid Dautović. Akademik Karić je podsjetio na važnost dokumentarističkog prikazivanja uzoritih pojedinaca iz društvene zajednice, te je podsjetio na neke specifične osobine Hafiza Trebinca. Dr. Dautović se osvrnuo na didaktičke aspekte ličnosti Hafiza Trebinca, naglasivši kako je on unutar svog društvenog konteksta uticao na razumijevanje vjere u aktuelnom trenutku. Profesor Mustafa Spahić, nekadašnji učenik Hafiza Trebinca, prisjetio se njegovog pedagoškog pristupa i predavačke posebnosti. Hadži Ibrahim Efendija Trebinjac je u vjerskim predmetima u moje vrijeme, dok sam ja bio u medresi 67. na 73. bio u vjerskim predmetima najozbiljniji i najpoštovaniji autoritet. Kao ne samo hafiz, nego kura hafiz, po potrebi je predavao i kiraet, konstantno je predavao arapski jezik, tefsir i hadis. U teškim trenucima za muslimane Hafiz Ibrahim Trebinjac angažirao se pomažući im na različite načine. To je radio kroz instituciju islamske zajednice, udruženje Uleme El Hidaje i organizaciju Mladi muslimani. Hafiz Ibrahim Trebinjac bio je i autor i prevodilac nekoliko djela. Na Ahiret je preselio 16. oktobra 1982. godine.